Prošlogodišnje takmičenje na kome nastupilo više od 900 takmičara iz 40 klubova proglašeno je za najmasovniji i najbolje organizovano u regionu u poslednjih 10 godina. Organizatori su, želeći da ovogodišnje bude na još višem nivou, učinili dodatne napore da na njemu nastupe prvi put i takmičari iz Hrvatske i Bugarske. Tako će Splićani dovesti čak 4 ekipe, a Bugari su najavili dolazak veoma kvalitetnih plivača. Tu su uspostavljeni kontakti i sa ekipom iz Splita, koja sada ovde dovodi vrlo kvalitetnu plivačku ekipu. Dolaze nam ekipe iz Bugarske, prošle godine nismo imali njih kao goste, tako da eto, pokušavamo da to zaista postane miting koji će okupljati plivače i to kvalitetnije plivače iz regiona. Međunarodni plivački miting Kup Kragujevca 2013. biće održan sutra na zatvorenom bazenu Sportskog centra Park. Otvaranje je zakazano za 10 sati, posle čijeg završetka će uslediti takmičarski deo. Organizator je za najbolje pojedince ekipe pripremio prigodne nagrade.